11. maj se obeležava kao svetski dan orijentiriga. Ovi tri klub Jasenica je uzeo aktivno učešće u ovom danu, recite nam na koji način. Pa, Svetska federacija danas obeležava svetski dan orijentiriga. U celom svetu se danas održavaju trke, učestvuju od najmlađih pa do najstarijih. Ja mislim da preko 100 zemalja učestvuju. Mi smo učestvovali 2003. godine kada smo postavili rekord, Srbija postavila rekord sa 203.000 učesnika. Računamo da ćemo danas da oborimo taj rekord i da imamo preko 250.000 učesnika. Mi smo u zajednici sa Orijentirnim savezom Srbije i Sportskim savezom Srbije i Ministarstvom za prosvetu dogovorili da učestvuju osnovne škole u Sremskoj Palanci. Tako da ove tri osnovne škole učestvuju, ne može da učestvuje škola Vuk Karadžić koja ima danas muzički festival, ali zato su ove tri škole uzele učešće. Nismo imali mogućnosti da obezbedimo učešće i ovih srednjoškolaca, gimnazija Žike Stamjanović i škola Goša, ali mislim da će i ovako da izađe veliki broj, pošto je lepo vreme. Organizovali smo na tri lokacije, odnosno bit će na četiri lokacije prezentacije orijentiringa. Škola Rade Šišković, tu je Maja Ćosić sa ekipom Jovanom i Nikolom Talijanom. Zatim to je Bukerova škola gde je Uroš Šlajić rukovodilac današnje manifestacije zajedno sa Tamarom Pantić i Andrejom Živanovićem. I škola Olga Milošević, gdje ćemo organizovati ovdje u parku, jer školsko dvorište Olga Milošević je relativno malo i ne zadovoljava uslove, tako da imamo, obezbedili smo karte, Orijentirski savez Srbije je štampao karte na ove tri lokacije, a također i svaki učesnik dobit će diplomu da je obeležio ovaj dan. Uveče napravit ćemo kod fontane u glavnoj ulici, napravit ćemo lavirint gde će svi prolaznici moći da se oprobaju u lavirintu, da vide kako je to. To neće bude teško, ali računamo i da će svi prolaznici, bar veliki broj, da uzme učešće. Sve u svemu očekujemo oko 1.500 učesnika iz Palanke, a također iz ostalih gradova, tako da računamo na 250.000 učesnika u toku današnjeg dana. Ja sam Sofija Banković i treniram orijentiring više od godinu dana. Učenica sam škole Olge Milošević i samim tim ovde u parku prezentujemo naš sport našim drugovima iz škole. Potrudit ćemo se da im orijentiring predstavimo na što zanimljiviji način i da nam se i oni uključe u klubu kao sportisti. Ja sam Lenka Banković i bavim se godinu dana orijentiringom. Kako ste vi stazu pripremili? Je li teška u odnosu na ono što vi prolazite? Ovo je lakša nego inače što mi prolazimo i mi ćemo se potruditi da im na što lakši i zanimljiviji način pokažemo naš sport.